i Ukrajina rat, najnovije vesti. Operativno-taktička avijacija vazdušno-kosmičkih snaga Rusije oborila je u Nikolaevskoj oblasti avion MiG-29 oružanih snaga Ukrajine, saopštio je portparol Ministarstva odbrane Rusije general-potpukovnik Igor Konašenkov. Konašenkov je dodao da su oružane snage Rusije odbile sve napade ukrajinskih oružanih formacija u pravcu Nikolaev-Krivoj Rog, gde je proteklih 24 časa ubijeno do 130 ukrajinskih vojnika. Uništena su 3 tenka, 9 borbenih oklopnih vozila i 11 automobila. Ruske snage su odbile napad oružanih snaga Ukrajine u pravcu Kuzemovke. Neprijatelj vraća na prvobitne položaje, a ubijeno je više od 30 ukrajinskih vojnika i uništen tenk, 3 borbena oklopna vozila i 2 kamioneta. Ruska avijacija, raketne snage i artiljerije uništili su 4 komandna mesta oružanih snaga Ukrajine u Harkovskoj oblasti, Donjetskoj narodnoj republici i Nikolaevskoj oblasti. Također su pogođeni stajališta za helikoptere u Donjetskoj narodnoj republici, 68 artiljerijskih jedinica na vatrenim položajima, ljudstvo i vojna tehnika u 182 okruga. Uništena su 2 skladišta naoružanja i municije oružanih snaga Ukrajine u Donjetskoj narodnoj republici i Nikolaevskoj oblasti. Sistem PVO uništili su 13 ukrajinskih bespilotnih letelica u Luganskoj narodnoj republici, Harkovskoj oblasti, Hersonskoj oblasti i Zaporoškoj oblasti. U Hersonskoj oblasti i Luganskoj narodnoj republici operano je 7 raketa višecevnih raketnih sistema HIMARS i SMERČ, kao i 3 američke protivradarske rakete HARM u Luganskoj narodnoj republici i Hersonskoj oblasti.